Preškolska ustanova Naša radost već pet decenije uspješno realizuje program preškolskog vaspitanja i obrazovanja u svoja dva objekta u Lučanima i Gući. Sam početak rada ustanove povezan je sa radom hemijske industrije Milan Blagović u Lučanima. U industriji koja je u to vreme zapošljavala oko 4000 radnika, pojavila se potreba zaposlenih za zbrinjavanjem njihove dece dok su na svojim radnim mestima. Zahtevi iz Lučana bili su prisutni i u Guči. Na zahtev radnika Skupštine opštine Lučani 27. februara 1969. godine Donela je odluku o osnivanju dječjeg vrtića Naša radost. Objekat u Lučanima zvanično je počeo sa radom 1. aprila 1969. godine. Prvi direktor bila je Vera Đekić, koja je ostala zapamćena kao sinonim uspješnog vođenja ustanove gotovo četiri decenije. U godini obeležavanja jubileja pola veka postojanja, u Lučanski vrtić upisane je najveći broj dece u poslednjih nekoliko godina, 406, a otvorene su i dve mešovite grupe u Lučanima i Gučijem. Prošla godina nam je bila veoma uspešna, bila je rekonstrukcija objekta u Lučanima i dobili smo novi objekat koji je bezbedan i funkcionalan kako za zaposlene, tako i za boravak dece. Naši planovi Za naredne godine su prostorno proširenje. Zbog velikog broja dece koje su na čekanju planira se i radi se projekat u Lučanima za otvaranje vrtića koji će buhvatati 150 mališana, također i u Guči dogradnje jedne sobe i uređenje igrališta. Kako bi planovi bili blagovremeno i uspješno realizovani, podršku pruža lokalna samuprava. Iz opštinskog budžeta opštine Lučani godišnje se izdvaja nekde oko 75 miliona dinara za rad ustanove. I ono što bih želeo da napomenem jeste da je u protekle dve godine oko 35 miliona dinara uloženo od strane opštine Lučani u saradnje sa Ministarstvom energetike za renoviranje, kompletno renoviranje vrtića u Lučanima i ono što sam ja danas ovde ekskluzivno rekao i, i ovaj, što, što želim da ponovim jeste da je odobren jedan projekat opština Lučani u saradnji sa vladom Republike Srbije, Ministarstvom bez portfelja za demografiju i populacijnu politiku. Odvojit ćemo negde preko 9 miliona dinara za rekonstrukciju vrtića u Guči. Rekonstrukcija ovog vrtića podrazumeva dogradnju jedne sobe i parterno uređenje dvorišta. Sa izgradnjom novog vrtića u Lučanima više neće postojati liste čekanja za upis djecu u vrtić, a otvorit će se i nova radna mesta. Priredbu pod nazivom 50 godina dugo putovanje preko 200 mališana iz svih 12 grupa pripremalo je oko 3 meseca. Mi smo htjeli da kroz ovu priredbu podsjetimo svonu djecu koji su sada naši roditelji na to kako je bilo kada su oni učestvovali u priredbama i takav izbor numera, on predstavlja retrospektivu nekih prethodnih godina. Trudili smo se da što više dočaramo to dečije stvaralaštvo na Bini koliko smo mogli, iako ono što Vrtić radi preko cijele godine i dug niz ovih godina ne može da stane u jednom priredbu daleko od toga i da se vidi, ali ovo je samo mali ide onoga što vaspitači rade sa decom. Povodom važnog jubileja priređena je monografija kao i peti broj časopisa Dečje carstvo. Svečano obeležavanje pola veka postojanja ustanove završeno je dodelom zahvalnica institucijama, preduzećima i pojedincima koji su proteklih decenija pružali značajnu podršku u radu preškolske ustanove Naša radost.